Direktiva Europske unije koja je donesena krajem 2014. a trebala bi saživiti do 2018. godine je vrlo značajna. Prvenstveno iz razloga što intencija da se nefinancijske informacije o bioraznolikosti objavljuju po nekakvim zajedničkim kriterijima. Naime, nama je poznato da se već izvješćivanje o nefinancijskim informacijama, posebno onim o održivom razvoju, prakticiraju u svim zemljama, pa tako i Republici Hrvatskoj. Međutim, ovi izvještaji su više na neki način slikovnica vlastite promocije, brige o okolišu i sl. A ipak direktiva će, pretpostavljam, nasloniti se na globalnu inicijativu i na druge standarde i propisati nekakav minimum informacija koje će biti obavezne za sve zemlje Europske unije. Što će biti? Saznaćemo do kraja 2016. kada Europska unija mora donijeti nekakav gajdan, nekakav smjer, nekakve okvire po kojima će se izvještaji raditi, da bi do 2017. to trebalo ući u zakonodavstva svih zemalja, tako i u naše, a da bi u 2018. za podatke za 2017. na neki način izašli prvi izvještaji po ovoj direktivi i mislim da je to veliki iskorak jer je to temeljna pretpostavka benchmarkinga, jer ako mi nemamo nekakve minimum zajedničkih kriterija, onda se ne možemo uspoređivati, ne možemo recimo izračunati nekakav indeks održivosti ili nešto. Stavljanja izvještaja o održivosti na neki način je jako važno da firme raspolažu odgovarajućim podacima na nižim hijerarhijskim razinama. Naime, da se postigne harmonizacija između izvješćivanja na nižoj razini i na višim razinama. Kako se direktiva odnosi na temeljne financijske izvještaje i to za firme koje imaju 500 i više zaposlenih, obično te firme imaju i izvješćivanje po segmentima, a to znači da su dužne primjenjivati međunarodni standard financijskog izvještavanja 8, koji kaže da se po segmentima izvješćuju financijske informacije koje na određeni način odražavaju odnos firme u okruženju. Međutim, primjenom direktive te informacije neće biti dostatne, pa je na neki način potrebno da struka unaprijedi postojeći standard 8 koji na neki način daje okvir za izvješćivanje po segmentima, da se te informacije po segmentima dopune sa podacima o održivosti, znači o okolišu, o odnosu prema zajednici i sl. Kako bi se u svakom trenutku na dnevnoj razini raspolagalo relevantnim informacijama koje se dižu prema temeljnim izvještajima, ali i prema strateškom upravljanju.